U Novom Sadu danas je pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Jutros je izmereno 17 stepeni, tokom dana do 31. Vetar je slab jugozapadne brzine do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1007 milibara. Prvog dana vikenda u našem gradu biće promenljivo oblačno, ali i dalje toplo. Temperature vazduha kretaće se od jutarnje 18 do maksimalnih 30 stepeni tokom dana. Duvaće umeren jugozapadni vetar brzine do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen za područje Novog Sada. Na njivama je u toku žetva soje, vađenje šećerne repe, a počela i berba kukuruza u klipu, kažu na Institutu za ratarstvo i povrtarstvo, dok ratari koji beru kukuruzu zrnu čekaju da opadne procenat vlage kako bi troškovi sušenja bili manji. Uporedo sa ovim radovima u toku je i priprema zemljišta za jesenju setvu. Za setvu uljane repice, priprema zemljišta na parcelama koje su ranije skinute, naročito suncokret, priprema parcela za setvu. Vremenski uslovi su povoljni, visoke su temperature, ima i lokalnih padavina, tako da oni proizvođači koji su vodili račun da sačuvaju vlagu imaju dovoljno vlage za setvu. Oni koji su krenuli u berbu jarih useva i planiraju setvu pšenice, predlažem im da odmah zatvore njivu, odnosno da spreče gubitak vlage isparavanjem sa parcele, kako bi sačuvali dovoljno vlage za klijanje ili ozimih useva ječma. Vikend pred nama biće u znaku smene sunca i oblaka. Od nedelje nas očekuje pad dnevnih temperatura, a u ponedeljak i povremeni pljuskovi sa grmljavinom. Sa 30 stepeni subota će biti najtopliji dan u narednih 5, dok će najniža temperatura biti izmerena u sredu 21. Biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na osobe sa respiratornim tegobama, a pogotovo na reumatičare i srčane bolesnike. Preporučuje se pridržavanje saveta lekara i smanjenje fizičkih aktivnosti. Mogući su glavobolja i bolovi u mišićima kod meteoropata.